Ostvareni su prihodi u 2019. u iznosu od 8,9 milijardi dinara i moram da naglasim da je to za oko milijardu dinara više u odnosu na 2018. godinu. Istakla bih da se dva prihoda ostvaruju u velikom iznosu, odnosno ostvarivala su se u 2019. porez na zarade koji se ostvario u ukupnom iznosu od oko 600 miliona dinara više u odnosu na 2018. godinu i porez na imovinu gde smo ostvarili ukupnu naplatu u iznosu od 1,3 milijarde dinara. Što se tiče rashoda,